dosta džamija. A vas cijeli svet sluša i gleda. Iz prvog i posljednjeg reda i ona vapije, gde su moja čeda? Gde su vladari koje sam odgajila? Gde je sveštenstvo koje me blagoljepijem ukrašavaše? Gde su vojnici koji me braniše? Gde su molitve svetih koje me nebom učiniše? Gde su gluhi i slepi koji se u meni isceliše? Hromi koji ustaše, nemi koji progovoriše. O deco moja iz roda hrišćanskog i pravoslavnog, ponovo bez duhovnog svetionika ostaste, a mene samu ostaviste. Gde su moje vaskršnje i božićne liturgije, mozaici koji zemlju na nebo uzdizaše? Sve u tren nesta i ja udovica ostadoh. Gde su sveti patrijarsi da blagosloveno carstvo nagoveštavaju? Gde su bezbrojni horovi koji i angelske nadjačavaše? Gde su pokajnici, podvižnici i oni skrušena srca koji ovde utehu pronalaziše? O tugo koja moje srce ispuni, jer nema onih koji Boga traže. U meni se više sveta Sofija ne veliča, bez koje u kosmosu bezumlje vlada. Kuda i kako sada? Ja stojim pusta i sama, u tamnu odeždu odevena, žaleći za decom koje više nema. Da raznim puteljcima i morima ovamo hode, da ih moje veličanstvene kupole nebesima uzvode.